Sa protestnog skupa održanog u Sjevernoj Mitrovici nakon jučerašnjeg upada specijalnih jedinica kosovske policije na sjever i hapšenja Srba, Srbi sa Kosova poručili su da su riješeni ostati svoji na svome. Protestni skup na centralnom trgu u Kosovskoj Mitrovici počeo je danas oko podne, a prvi se građanima obratio gradonačelnik Kosovske Mitrovice Goran Rakić, koji je zamolio Srbe da ostanu pribrani i smireni u ovim lošim vremenima punim iskušenja. Okupljeni po ko zna koji put s ovog mesta tražimo slobodu, zaštitu i pravdu. Juče su bahati i zlonamerni zločinci prerušeni u nekakvu policiju, sejući mržnju i nasilje nad golorukim narodom, udarali, lomili, rušili, pucali, da bi tobože zaveli nekakav red, satanizujući sever, da bi ga lakše okupirali i pokušali da ponize i unize nas, ponosne Srbe. Mi smo apelovali više puta do sada, evo, i koristim ovu priliku da apelujem na međunarodnu zajednicu da urazumi Prištinu. Nasilje nije i niti sme da bude način za rješavanje otvorenih političkih problema, a sa druge strane mi se apsolutno uzdamo u državu Srbiju, našeg predsjednika Aleksandra Vučića, jer činjenica jeste da ono što smo juče videli jesu nemile scene koje se ne smiju ponoviti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je danas situacija za srpski narod na Kosovu mnogo teža nego do jučer, a za KFOR je poručio da ta vojna misija u pokrajini nimalo nije statusno neutralna. Poručio je i da NATO treba raditi svoj posao na Kosovu, a kad ga ne bude radio, radit će onaj ko treba. Juče je za nas bio težak dan, danas je za nas još teži. Neka NATO radi svoj posao, kad ga ne bude radio, radit će ga onaj ko treba da ga radi. A što se nas tiče, ne mora više ništa da nam objašnjava. Nek smanji malo lagarije svoje, a sve ostalo nek pričaju šta god hoće, kako god hoće. Srbijanski ministar vanjskih poslova istakao je kako Srbija ne odustaje od kompromisa niti diplomatije kao načina rješavanja sporova, pa čak ni kada je riječ o pitanju Kosova. Naveo je i da je Srbija spremna za dalji dijalog kada se za njega steknu uslovi. Nerazumno i veoma štetno odbijanje Prištine da povuče odluku o taksama, kao i uzastopne provokacije i unilateralni potezi, kao što je bio jučerašnji brutalni napad na sever Kosova i Metohije, jasno govore da prištinska strana čini nemogućim održavanje novih rundi dijaloga. Apelujem upravo zato, baš na današnji dan, da razumnim, odgovornim i iskrenim pristupom ponovo damo šansu diplomatiji, jer je to najmanje što dugujemo generacijama koje dolaze posle nas. Podsjećamo, u akciji specijalnih jedinica kosovske policije jučer je na sjeveru Kosova uhapšeno 29 osoba, od kojih je 19 policajaca i 10 civila, u akciji usmjerenoj protiv, kako je navedeno, organizovanog kriminala. Ove navode potvrdila je i Europska unija kao i NATO. Od 19 uhapšenih policajaca, njih 11 su Srbi, 7 je Albanaca i 1 Bošnjak. Iz tužilaštva u Prištini je saopćeno da nisu uhapšeni svi osumnjičeni u akciji koja je jučer provedena na sjeveru države, tako da se očekuje da će akcija biti nastavljena.